Protiv pomenute trojke u jednoj od najobimnijih optužnica tužilaštvo Bosne i Hercegovine priložilo je čak 898 dokaza. U periodu od 2003. do 2009. godine Ivica Čuk bio je direktor i odgovorna osoba u preduzeću Elipsa iz Posušja. Od novembra 2009. godine tu funkciju preuzima njegov brat Damir. Dok je Ivica bio na čelu preduzeća, za period 2005. godine preduzeće je izbjeglo plaćanje poreza na promet. Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno inspektori kantonalnog poreznog ureda Ljubuški, su po naredbi tužilaštva Bosne i Hercegovine od 12. septembra 2006. godine izvršili inspekcijski nadzor kod poreznog obveznika Elipsa d.o. Posušje i u toku inspekcijskog nadzora utvrdili dodatne porezne obaveze u iznosu od 755.000 konvertibilnih maraka i obračunali zatezne kamate u iznosu od 125.000 konvertibilnih maraka.